Prilikom posjete Staroj Varoši, predsjednik opštine Nikšić Milutin Simović u razgovoru sa mještanima upoznao se sa ključnim infrastrukturnim problemima koji ih tište i koje bi trebalo riješiti. Obilazeći ovaj dio grada, konstatovano je da je puno urađeno, ali da ima prostora za napredak, dodatan rad i poboljšanje, kako bi uslovi za život bili još kvalitetniji. Ja mislim da pitanje osvjetljenja, to moramo rešavati mnogo brzo, pitanje neke čuvene lokve o kojoj sam ja upoznat još od 2016. godine, za mene je neshvatljivo da to toliko godina traje. Pitanje bulevara, gdje mi je danas saopšteno da se na bulevaru nedeljno dese po nekolike nesreće tih ležećih policajaca. Čini mi se da su to neki problemi koji ne traže toliko ni finansijskih sredstava, traže upravo ovo što radimo ovih dana. Prepoznati to na licu mjesta i riješiti efikasno. Za mještane Stare Varoši i Mušovine posjeta prvog čovjeka grada sa kojim su u neposrednom razgovoru mogli da iznesu mišljenje i stavove o urađenom, dodatnim projektima na kojima bi trebalo raditi, veoma je značajna. Pozdravljaju izdvojeno vrijeme, izlazak na teren, obilazak mjesne zajednice i spremnost predsjednika Simovića da sasluša građane i sazna sa kojim se problemima susreću. Ja mu se u ime svih mojih komšija zahvaljujem u to ime što je sagledao probleme malte ne od kraja do početka. Probleme smo prezentovali, gradonačelnik je sa jednim dijelom problema već bio upoznat zbog svojih saradnika, očigledno da su rešivi i mislim da smo našli konkretna rješenja za svakog ponaosob od početka do kraja naselja. Po ocjeni predsjednika Simovića, ovakav pristup i način komunikacije sa građanima je ključan, kako bi se imala jasna slika o uslovima života, uvidjeli problemi ukoliko postoje i zajednički pronašlo najbolje rješenje. Mislim da je ovo jedino mogući i najbolji pristup, izaći na teren sa glavnim gradskim arhitektom, odgovornim čovjekom koji dobro poznaje cijeli grad, Nikšić, gdje na licu mjesta daje predloge, sa ostalim svojim saradnicima i u tom neposrednom razgovoru sa građanima prepoznati taj problem, osjetiti ga na licu mjesta, jer i rekao sam i tokom našeg razgovora da je to mnogo bolje, mnogo efikasnije nego kada se upoznavam putem dopisa, putem određenih telefonskih poziva ili slično. Ja mislim da je ovo najefikasnije i da ovakav pristup u rješavanju problema daje najveću garanciju da ćemo praviti iskorake na dobro građana Stare Varoši, a time i cijelog Nikšića. Nastavit ćemo sa ovakvim pristupom i još želim da kažem da ovakav pristup i ova metodologija negdje dodatno obavezuje. Dodatno obavezuje susret sa građanima, data riječ i zbog toga se trudimo da u ovim obilascima obećamo ono što je realno i ono što je moguće. I u narednom periodu u lokalnoj upravi radit će na otvorenoj i transparentnoj komunikaciji sa građanima kako bi svi zajedno doprinijeli još boljim i kvalitetnijim uslovima za život, a time uticali na razvoj i prosperitet grada pod Trebisom.